Sada prelazimo na pitanja koja su upućena ministru saobraćaja i pomorstva. Za danas imamo jedno pitanje. Uputio ga je poslanik Ervin Ibrahimović. Poslanče Ibrahimović, izvolite. Zahvaljujem. Poštovani potpredsjedniče sa saradnikom, poštovani ministri, uvažena koleginice, poštovani građani, draga dijaspora. Na početku dozvolite mi da građanima glavnog grada čestam dan Podgorice i 75 godina od oslobođenja Podgorice, a svim onima koji slave Svetog Nikolu čestitam praznik. U skladu sa poslovnikom Skupštine Crne Gore postavio sam pitanje ministru saobraćaja i pomorstva, uvaženom gospodinu Nurkoviću. Uvaženi ministre, da li vlada, odnosno resorno ministarstvo, planira izvođenje radova na rekonstrukciji, modernizaciji regionalnog puta R20 Berane, Trpezi, Kalače. Vi znate i sigurno većina građana da ne treba posebno pojašnjavati važnost, odnosno hitnost izvođenja radova na poventoj dionici. Važnost ne samo za ove tri opštine, nego i za cijeli sjever Crne Gore, ali bi se posebno osvrnuo na važnost za građane Petnice. Svi znamo da mesne zajednice Petnice raspolažu ogromnim potencijalom, šumskim, vodenim pašnjacima, prelijepim predjelima i bogatim kulturno-istorijskim nasljeđima, što je izuzetan preduslov za razvoj turizma, samim tim i za razvoj ovih krajeva. Ako znamo da su građani Petnice, pa i Berana i Rožaja, tradicionalno usmjereni na gradove u Srbiji, kao što su Tutin i Novi Pazar, gradu Peći na Kosovu, ne treba posebno pojašnjavati koliko će značiti što hitnije osposobiti ovaj put. Za one ljude koji su u Petnici, za one ljude koji su dobri privrednici, preduzetnici. Vjerujem, kada budemo stvorili uslove, tada ćemo i jedna vrlo bogata karika Petnica, to su naša dijaspora, imati još više razloga da ulažu u svoje krajeve, da razvijamo Petnicu i da građani Petnice dobiju onakav kvalitet života kakav i zaslužuju. Cijeneći vrijeme u cilju racionalizacije, iskoristit ću sada, uvaženi potpredsjedniče, da postavim dopunsko pitanje, kažem zbog racionalizacije vremena ako ste me slušali. Prije nekoliko mjeseci, uvaženi ministre, postavio sam vam pitanje da li planirate, odnosno da li vladi, resorno ministarstvo planira izvođenje radova na regionalnom putu Rožaje-Vuča. Znamo koliko to je značajno za građanje tih 10 mesnih zajednica, a i kao značaj za međuopštinsku saradnju. Očekujem odgovor i u pisanoj formi. Zahvaljujem. Hvala, poslaniče Ibrahimović. Ministre, izvolite. Ministar saobraćaja i pomorstva Osman Nurković. Uvaženi potpredsjedniče Skupštine, uvaženi poslaniče Ibrahimoviću, na vaše postavljeno pitanje želim da dam odgovor i odgovor kako slijedi. Upravo za saobraćaj od 2017. godine otpočela se rekonstrukcijom putnog pravca Berana, Trpezi, Kalače i to po fazama. Prvo je završena rekonstrukcija 3,6 km puta od mjesta Podvade do samog centra nove opštine Petnica. Vrijednost ovih radova iznosila je 3,7 miliona eura. Ovi radovi su završeni početkom 2018. godine. U toku su radovi na rekonstrukciji puta od Berana do Podvada u dužini od 12,5 km. Ugovorena vrijednost ovih radova iznosi 6,8 miliona eura. Do sada je završeno 10 km do Budimlje, od Budimlje do Podvada. Zbog neriješenih imovinskih odnosa, dionica od Berana do Budimlje u dužini od 2,2 km bit će završena u prvoj polovini naredne godine, dakle kada opština završi imovinsko-pravne odnose, direkcija za saobraćaj je preuzela obavezu da izgradi i pešačku stazu na tom dijelu, jer je gustina naselje i zaista smo u saradnji sa opštinom Berane dogovorili da opština riješi imovinsko-pravne odnose, a da nakon toga upravo za saobraćaj uradi pešačku stazu. U toku je izrada projektne dokumentacije dionice od Podvada do Trpezi u dužini od 7 km. Ugovorena vrijednost izrade ovog projekta je 59.895 eura,
Završetak kompletne projektne dokumentacije se očekuje u prvoj polovini naredne godine, kada će se pristupiti tenderskoj proceduri za izbor izvođača radova. Dakle, pored izrade projektne dokumentacije, u budžetu će biti opredeljen dio sredstava za početak realizacije radova. Dakle, očekuje se tenderska procedura za izbor izvođača i početak radova u narednoj godini. Također, u toku izrade tehničke dokumentacije za rekonstrukciju dionice puta od Trpezi do Kalača u dužini od 18 km. Ugovorena vrijednost izrade ovog projekta je 94.986.000 €. Završetak kompletne projektne dokumentacije se očekuje u drugoj polovini naredne godine. Pored navedene aktivnosti na izradi projektne dokumentacije i izvođenju radova na putnom pravcu na koje se odnosila vaše pitanje, Vlada Crne Gore sprovodi niz drugih aktivnosti na rekonstrukciji putne infrastrukture, a koje će za cilj imati unapređenje poslovnog ambijenta i ekonomsku valorizaciju ovog dijela Crne Gore. Dakle, Vlada ne samo deklarativno, nego zaista i u dijelima sprovodi svoju politiku, to jest izjednačavanje juga, centralnog dijela Crne Gore i severa. Dakle, bolje korištenje potencijala severa Crne Gore i zaista preduslov za korištenje tih potencijala jeste izgradnja putne infrastrukture. I u tom dijelu Vlada se opredelila da uloži značajne sredstva. Na vaše dopunsko pitanje ću također odgovoriti i reći šta još Vlada planira da uradi u narednom periodu za sever Crne Gore. Dakle, na vaše dopunsko pitanje vezano za putni pravac zeleni Biševo Vuča dajem sljedeći odgovor. U toku izrade tehničke dokumentacije za rekonstrukciju regionalnog puta most zeleni Vuča u dužini od 28 km. Vrijednost ove izrade projektne dokumentacije iznosi 168.190 €. Završetak izrade kompletne tehničke dokumentacije se očekuje u drugoj polovini naredne godine kada se raspisati tender za radove za prvu fazu. Dakle, iz ovu poziciju su obezbijeđene na dio sredstava za početak radova u narednoj godini. Očekujemo dakle izradu kompletnog projekta i početak radova, odnosno raspisivanje tendera za početak radova na tom putnom pravcu. Također, kako ste rekli, uvaženi poslaniče, jako važan putni pravac, kao što je putni pravac Petnica, Trpezi, Kalače, alternativni putni pravac putu Berane, Turjak, Rože, jer je tamo znate u kakvoj stanju da često puta, recimo ako dođe do zastoja, da nemamo alternativu putnom pravcu, a ovo bi bila kvalitetna saobraćajnica koja bi bila ne samo valorizacija tog prostora na kojem živi ogromni broj stanovnika, nego i alternativni putni pravac u slučaju eventualnog zastoja, odnosno prekida. To je ista situacija i sa putnim pravcem Rože Biševo Vuča, koji je znamo da će, evo, u daljem obrazloženju ću reći šta planira još Vlada i da će jako biti važno da se uradi i taj rekonstrukcija tog puta, odnosno da se uradi kolovozna traka od širine 6 metara koja će biti kvalitetna i omogućiti saobraćaj kako za putnička auta, tako i za teretni saobraćaj. Dakle, u toku su i radovi na izgradnje obilaznice Rože je druga faza. Vrijednost ovog projekta je 19.7 miliona €. Ovi radovi se financiraju iz kredita EIB-a i bit će završeni na jesen naredne godine. Završena je tenderska procedura za projekat rekonstrukcije puta od Rožeja do Špiljana u dužini od 20 km, čija je vrijednost radova 19.2 miliona €. Financirat se iz kredita EBRD-a naredne godine, a rok za završetak je 2. Dakle, odabran je izvođač i bit će potpisan ugovor i radovi na rekonstrukciji tog putnog pravca će početi na proljeće 2020. godine. U toku je i tenderska procedura za rekonstrukciju 39,8 km puta Lepenac-Ribarevine-Poda-Berane. Procijenjena vrijednost ovih radova iznosi 30 miliona €. Finansiranje je obezbijeđeno iz kredita EIB-a, radovi će otpočeti tokom naredne godine. Također, po istom programu iz sredstava kredita EIB-a će se finansirati radovi na rekonstrukciji puta od Berana do Rožaja u dužini od 30,9 km, čija je procijenjena vrijednost 22 miliona €. Tenderska procedura za ovaj projekat će otpočeti u drugoj polovini naredne godine. Dakle, uvaženi poslaniče, kao što ste vidjeli, odnosno čuli, da Vlada ulaže ogromna sredstva u rekonstrukciju, modernizaciju, izgradnju novih puteva na sjeveru Crne Gore. Ovo je uz završetak autoputa prve dionice, uz završetak puta Berane, Lubnice i Jezerine. Sjever Crne Gore
će u naredne 2 do 3 godine biti jedno ogromno radilište i nadam se nakon završetka svih tih rekonstrukcija da će se znatno povoljniji ambijent biti za život, za razvoj privrede, za valorizaciju ogromnih kapaciteta i potencijala Sjevera Crne Gore. I tome u prilog ide naravno i opredeljenje vlade da uloži u razvoj zimskog turizma. Kao što znate, Kolašin, Mojkovac, Bilo Polje, Rožaje će biti turistički centri. I evo sad već vidimo da je Kolašin postao jedan od regionalno važnih turističkih centara zahvaljujući vladi i opredeljenju vlade da uloži značajne sredstva u razvoj Sjevera. Zahvaljujem. Hvala ministre Nuković. Poslaniče Ibrahimoviću, da čujemo komentar. Zahvaljujem. Uvaženi ministar, zahvaljujem na jednom vrlo iscrpnom, ali prije svega ohrabrujućem odgovoru. Posebno ima na značaju to što ono znamo što smo i do sada iz ovog visokog doma postavljali pitanje ili pokazali interesovanje, održali ste riječ. Daću samo par primjera. Kada sam pitao ovdje za put Pljevlja Metaljka, dali ste riječ da će se raditi na tome i ovdje građani znaju Pljeva i oni koji koriste tu dionicu puta, da je radovi na toj dionici puta su u odmakloj fazi. Također, kada sam na veliko interesovanje naše dijaspore u SAD-u pitao šta je sa izgradnjom dionice puta Dinoša, Cijena, Zatrijebačka. Ovdje ste rekli kada dođe vrijeme, kad se stvore uslove, radit ćemo na tome. Svjedoci smo da se počelo raditi na tom dijelu puta i čini mi se da je vlada jasno poslala poruku da taj kapital koji je preko 50% se nalazi na sjeveru države, kapital ne samo ljudi na sjeveru, nego cijele države i bez kvalitetnog valorizacije tog dijela države ne možemo imati ni razvijenu Crnu Goru. Ono što također treba sve još jednom da podsjetim, da treba što više da radimo u tom pravcu, da razvijamo sjever i još jednu poruku ću iskoristiti odavde da pošaljem, ohrabrim onim što ste vi rekli, je to da naša dijaspora u Luksemburgu koja je dala veliki doprinos i obnovi nezavisnosti Crne Gore, ali i počela da ulaže u svoj zavičaj. Mislim da je ovo jasna poruka od vlade, od resornog ministra, da moraju hrabrije, još snažnije ulagati svoj kapital u Crnu Goru, a posebno u one krajeve koji su im najdraži, a sigurno to je Petnica. Isto tako šaljemo odavde još jedan poziv našoj vrlo jakoj dijaspori u SAD-u, da ovaj put koji smo rekli da je već počeo, znači Dinošna Cijena, Zatrijebačka, približiš je Gusinje, centralnom i južnom dijelu Crne Gore, imaju prostora, imaju razloga da ulažu posebno u Gusinje i Plavo, odakle su i došli, i smatram da je ovo jedan dobar početak u pravom smislu razvoja sjevera Crne Gore. Ponavljam, ovo je konkretan pravac, jer bez kvalitetne putne energetske infrastrukture ne možemo ni očekivati da će neko ulagati u svoj kraj kapital, teško stečen, bez obzira koliko voljeli svoj grad. Još jednom hvala vam, ministre, na ohrabrujućem odgovoru. Hvala poslaniče Ibrahimović.